Na domaćem tržištu automobila ništa novo. Kada razmišljamo o tome šta bismo mogli da vam kažemo novo u uvodu rubrike tržište, iz epizode u epizodu imamo sve manje materijala. Stoga verujemo da vas više zanima šta je to zanimljivo za kupovinu u ovom trenutku. U našem premijernom izdanju još sredinom januara smo vam pričali o novoj Seatovoj Ibici, koja jeste odličan automobil, ali sa veoma visokom cenom. Firma Porsche SCG je konačno uspela da značajnije smanji prodajnu cenu za ovaj zanimljivi gradski automobil, pa tako osnovni model sa klimom možete dobiti već za 9.990 evra, što je skoro 2.000 evra manje od nekadašnje redovne cene. Radi se o modelu sa trocilindričnim 1.2 motorom od 70 konja u opremi Reference. Druga zanimljiva ponuda nam stiže iz beogradskog Beoauta. Ovaj ovlašćeni i najstariji diler vozila General Motorsa sada nudi divni Chevrolet Cruze za manje od 12.000 evra. Njegova tačna cena je 11.875 evra, a za taj novac dobijate osnovni model sa motorom od 1600 kubika i 113 konja. Pored ovog, na sniženju je i dosta drugih bolje opremljenih modela sa jačim motorima, koji se svi nalaze na lageru firme Beoauto. Veoma zanimljiv izbor novog automobila za manje porodice. Od ostalih vesti sa domaćeg tržišta izdvajamo i novi Toyotin prodajno-servisni centar, koji je skorije otvoren u centru Šapca. Adresa salona je Kralja Milutina 34, površina istog iznosi 170 kvadratnih metara i služit će u buduće kao bitno proširenje Toyotine dilerske mreže u Srbiji. Pored toga, važno je predstaviti jedan potpuno novi automobil koji je stigao na naše tržište. To je najnoviji Audi A8, koji je skorije imao ekskluzivnu premijeru u Beogradu. Početna cena za osnovni 3.0 TDI sa 250 konjskih snaga iznosi 74.017 evra sa uračunatim PDV-om.